naređuje beseda naibu reisa doktora Mustafa Efendija Cerića. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Boga, milostivog, samilosnog, gospodine predsjedniče, draga braćo i sestre, dame i gospodo, dragi prijatelji. Ovo su znakovi knjige časne. Uistinu, Kur'an je opomena svjetovima. Ja tugu svoj i bol svoj pred Allaha iznosim. Zar vi mislite da ćete ući u džennet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni što su prije vas bili i nestali? Njih su satirali neimaština i bolest i toliko su bili uznemiravani da bi i poslanik i oni koji su s njim vjerovali uzviknuli: kada će već jednom Allahova pomoć? Eto, Allahova pomoć je zaista blizu. Vi ćete sigurno biti iskušavani u imecima vašim i životima vašim i slušat ćete doista mnoge uvrede od onih kojima je data knjiga prije vas i od mnogobožaca. I ako budete izdržali i Allaha se bojali, pa tako treba da postupe oni koji su jakom voljom obdareni. Zbog toga smo mi propisali sinovima Izraelovim: ako neko ubije nekoga koji nije ubio nikoga, ili onoga koji na zemlji nered ne čini, kao da je sve ljude poubijao, a ako neko bude uzrok da se nečiji život sačuva, kao da je svim ljudima život sačuvao. Ima li većeg nasilnika od onoga koji brani da se u Allahovim hramovima ime njegovo spominje i koji radi na tome da se oni poruše? Takvi bi trebalo da u njih samo sa strahom ulaze. Na ovom svijetu doživjet će sramotu, a na onom svijetu patnju veliku. A zar nije znao čovjek da je Allah prije njega već uništio neke narode koji su bili od njega jači i koji su bili više nakupili, a zločinci neće o grijesima svojim ni ispitivani biti. I sve smo prema grijesima njihovim kaznili. Na neke vjetar pun pijeska poslali, a neke strašnim glasom uništili, neke u zemlju utjerali, a neke potopili. Allah im nije učinio nepravdu, sami su sebi nepravdu učinili. Vi njih volite, a oni vas ne vole, a vi vjerujete u sve knjige. Kad vas sretnu, govore vjerujemo, a čim se nađu nasamo, od srdžbe prema vama grizu vrhove prsta svojih. Reci: umrite od muke, Allahu su zaista dobro poznate misli svačije. Ako kako dobro dočekate, to ih ozlojedi, a zadesi li vas kakva nesreća, obraduju se. Dopušta se odbrana onima koje drugi napadnu, zato što im se nasilje čini, a Allah je doista kadar da ih pomogne. Onima koji su ni krivi ni dužni iz zavičaja svoga prognani samo zato što su govorili: Gospodar naš je Allah. I borite se na Allahovom putu protiv onih koji se bore protiv vas, ali vi ne odpočinjite borbu. Allah doista ne voli one koji zapodijevaju kavgu.
I napadajte takve gdje god ih sretnete i progonite ih odande odakle su oni vas prognali, a zlostavljanje je teže od ubijanja. I kad rijeku prođoše, Davud i oni koji su s njim vjerovali povikaše: mi danas ne možemo izaći na kraj s Đalutovom vojskom. Ali oni koji su tvrdo vjerovali da će pred Allaha izaći rekoše: koliko su puta malobrojne čete Allahovom voljom nadjačale mnogobrojne čete, a Allah je na strani izdržljivih. Najgora bića kod Allaha su oni koji poriču, oni koji neće da vjeruju, oni s kojima ti ugovore sklapaš, pa oni svaki put, ne bojeći se posljedica, krše ugovor svoj. Čim primijetiš vjerolomstvo nekog naroda, ti njemu isto tako otkaži ugovor. Allah uistinu ne voli vjerolomnike. A ako prekrše zakletve svoje poslije zaključivanja ugovora s njima i ako vjeru vašu budu vrijeđali, onda se borite protiv kolovođa bezvjerstva. Za njih doista ne postoje zakletve da bi se okanili. Ako oni budu skloni miru, budi i ti sklon i pouzdaj se u Allaha, jer on uistinu sve čuje i sve zna. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. I ne budite kao oni koji su se razjedinili i u mišljenju podvojili kad su im već jasni dokazi došli. Njih čeka patnja velika. Gospodaru moj, utječem ti se zbog slabosti mojih snaga, oskudice mojih sredstava i neznatnosti moje osobe u očima ljudi. Najsamilosniji od samilosnih. Ti si gospodar nasiljem oslabljenih i ti si moj gospodar. Kome me ti povjeravaš? Nekom dalekom strancu koji me okrutno dočekuje ili nekom neprijatelju kojeg ti činiš da vlada nad mojom sudbinom? Ukoliko se ti ne srdiš na mene, ja sam zadovoljan. Ali jedna odbrana tvoja uvijek je prijatnija. Molim zaštitu kod svjetlosti tvoga lica kojom se osvjetljava tmina i sređuje stvar ovdje na zemlji i gore na nebu, protiv tvoje srdžbe koja bi se spustila ili protiv tvoga gnjeva. Ti zaslužuješ pokajanje moje sve dok ne budeš zadovoljan. Nema sile ni moći nad tvojom silom. Ja tugu svoju i bol svoj pred narod svoj i domovinu svoju iznosim. A mi smo Kur'an učinili dostupnim za pouku, pa imali ikoga ko bi pouku primio. Assalamu alaikum. Zahvaljujem najgorisu dr. Mustafa Efendiju Ceriću.